Bosanski kulturni centar Tuzla nastavlja sa obogaćivanjem kulturnog sadržaja našeg kantona. Među najavljenim događajima veliku pažnju privlači višednevna manifestacija Dani komedije koja će posjetiocima doneti 10 vrhunskih predstava od 11. do 24. septembra. Edis Bajić, direktor javne ustanove Bosanski kulturni centar Tuzlanskog kantona Tuzla. Mi smo želili da damo svoj doprinos sa nekoliko komedija. U početku mi smo imali namjeru da to bude 4 ili 5 predstava, međutim kada su određeni ljudi čuli za to, željeli su da i oni daju svoj doprinos. Evo mi smo došli do 10 predstava iz Tuzle, Bosne i Hercegovine, Srbije, Crne Gore i Hrvatske. Znači iz Tuzle mi ćemo dati podršku u predstavi Mušica koja je imala svoju premijeru u mjesecu julu. Zatim ovdje Zlatan Zuhrić i Tin Sedlar sa Ocat i sin, Rodijaci dramatizacija Rusmira Agačevića, zatim naša Hasija Borić sa Majka Nuru počesto izruži, Hor Bečkih dječaka po tekstu Miroljuba Nedovića, adaptacija i režija Irfan Mensur, glume Bodan Inković, Irfan Mensur i Predrag Ejdus, Zijah Sokolović, nama dobro znan, zatim predstava iz Crne Gore, da li je to Bila Ševa, Efraima Kišona, adaptacija i režija Goran Bjelanović, zatim Vico Mafe iza rešetaka, režija Ratko Rozović, naš šerif Aljić, zatim Savršen kroj u režiji Jasmina Durakovića sa našim Advirom Glamočakom i imamo režiju Igora Damjanovića, predstava Pazi s kime spavaš. Tu igraju Mirka Vasiljević, Igor Damjanović, Zinaida Dedakin, Nemanja Janičić i Semir Grcić. Tradicionalno BKC organizuje i 9. bijenalu umjetnosti minijature, a kada su u pitanju muzički događaji, najavljen je koncert Krunoslava Kićislobinca. Do kraja godine u BKC-u će nastupiti Aleksandra Radović, Amira Medunjanin te Gara Visokak. Imamo Kićislobinca, zatim Aleksandra Radović, naravno naše bijenale umjetnosti minijature je standardno ove godine 9. i tu ćemo unijeti određenih inovacija i možda da najavimo još za ono što već imamo precizirano u mjesecu oktobru Amiru Medunjanin i 7. decembra, sada već potvrđeno od jutros, Gara Visokak u Bosanskom kulturnom centru. To je ovo što možemo ukratko da najavimo, ali mi ćemo zajedno sa vama to izvještavati mjesec za mjesec. Sad nam je najbitnije da najavimo ove aktivnosti 6. septembar Kićislobinac i naravno Dani komedije. Želimo da pozovimo sve naše sugrađane Tuzle i Tuzlanskog kantona da dođu da podrže prije svega ovaj projekat, jer Bosanski kulturni centar želi da sa Danima komedije uvede jedan festival komedije u Tuzli i Tuzlanskom kantonu. Mi to imamo u okruženju, u Tuzli nismo imali i na ovaj način želimo da to uvedemo, da evo uspjeli smo da već prve godine imamo internacionalne dane komedije, da probamo kako to ide. Sve zavisi od naših sugrađana, ukoliko se naši sugrađani pozitivno odazovu tome, mi ćemo od sljedeće godine uvesti festival. Iz BKC-a su podsjetili da su u prvom dijelu tekuće godine realizovali 212 događaja koje je podsjetilo više od 45.000 ljudi. Ovaj podatak pokazuje da je ostvaren rekord u odnosu na isti period prethodnih godina, a do kraja godine očekuju da obore novi.